Добро вечер. Четврток, 22 часот. Време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефто, почитувани гледачи, вие сте на вистинското место. Зошто? Бидејќи во дените 50 на 55 минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва, како што можете да видите од Хоршманот, ќе има интервју со Небојша Медојевиќ, еден од лидерите на црногорската опозиција. Според мене еден од најинтелигентните луѓе на Балканскиот полуостров. Сакам да искористам оваа криза со коронавирусот, кога се затворени државите, кога државите се во карантин, да можам преку Skype да снимам интервјуа со најпаметните или најинтересните луѓе на Балканскиот полуостров. Малку да ги прошириме видиците, почитувани гледачи, да слушнеме нови размислувања, да слушнеме интересни работи кои не можеме да ги слушнеме во Република Македонија. Се обидуваме месец и пол дена, 2 месеци да снимам со тие луѓе, се надам дека успеам. По бројките на гледаност се гледа дека вие и сакате тие емисии, дека тие емисии ви се интересни. Значи вечерва околу 50 минути интервју со Небојша Медојевиќ, одлично интервју, да ме верувате, останете со нас, погледнете го интервјуто и на крај сигурно ќе бидете задоволни. Добар ден, господине Медојевиќ. Добар дан и поздрав си ваши гледалци. Како сте? Како иде? Па добро е. Борба сваки дан, nije još gura se. Nije dosadno. Да, сигурно не е досадно. Има дожливи, има сончеви денови во овој период, но сите се интересни, ние да не е досаден. Што се случува во светот? Pa evo, imamo ovaj problem sa ovom pandemijom, sa globalnim tim virusom i trenutno je taj sukob, da kažem, nas suverenista, patriota, demokrata sa ovim ostacima duboke države. I ova pandemija virusa korona je također dio toga svetskog globalnog rata, ne može da zaobiđe ni Balkan, tako da nažalost mnoge države Balkana su reagovale ovako totalitarno, autokratski, zatvaranjem svojih država, izbjegavanjem praksi dobrih država gdje je trebalo na samom startu testirati masovno ljude koji ulaze u naše države. Recimo u Crnoj Gori je za 3 mjeseca ušlo samo 13.000 ljudi, januar, februar, mart. Bilo je dovoljno se testiraju ti ljudi. Oni koji su pozitivni na virus trebali su da budu izolovani kući ili već negdje institucionalno u karantin i trebalo se prate njihovi kontakti. A ostali su mogli slobodno da rade, da žive normalno, da život normalno funkcioniše kao što su to radili u Južnoj Koreji, ne znam, u Islandu, u Švedskoj. Međutim, mi smo izabrali ovaj totalitarni model da sve zatvorimo, da više u Crnoj Gori, pošto ima 630.000 stanovnika, već je praktično 100.000 novih ljudi na ivici apsolutnog siromaštva za samo ova 2-3 mjeseca. A imamo veoma mali broj zaraženih i, hvala Bogu, veoma mali broj smrtnih slučajeva, ali to sigurno nije zasluga vlade, već je splet nekih drugih okolnosti. U svakom slučaju, mi smo svedoci jednog, a ja mogu slobodno to reći, globalnog sukoba između snaga patriota, demokrata, suverenista i ostataka duboke države, globalnih satanista koji žele naravno da iskontrolišu čitav svijet. I ja sam od početka pripad onim ljudima koji su tvrdili da je ovaj virus pandemije, da je ovaj virus korona u stvari bio terorizam i da je napravljen vještački i da je cilj bio u stvari predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump i izbori u Sjedinjenim Američkim Državama, jer ovi globalisti duboke države 2016. izgubili su moćno uporište, a to je Bijela kuća, izgubili su dosta svojih ljudi u obaveštajnim službama Sjedinjenih Američkih Država, u vojnom kompleksu, medijima također i u State Departmentu. Tako da sad mi svi treba da gledamo praktično šta se dešava u Sjedinjenim Američkim Državama, jer mi smo kolateralna šteta. Meta je bio Donald Trump kao glavni neprijatelj trenutno globalnih svjetskih satanista i pripadnika duboke države. I tu se već u regionu moraju praktično iskristalisati stvari. Ko je taj ko želi da nastavi da podržava stare strukture duboke države, znači američke demokrate, a ko su patriote koji treba da traže što bolje kontakte sa američkim patriotama i konzervativcima. Како би ја дефинирале таа длабока држава? Неколку пати спомнавте дека ова е проект на длабоката држава, дека финалето треба да го гледаме во ноември, на почетокот на ноември, кога се закажани американските избори, ако се случат нели американските избори. Како вие би ја дефинирале структурата на таа длабока држава? Pa dobro, ima mnogo tekstova i mnogo članaka i mnogo dokumentacije, mnogo izvora. Problem je kad govorimo o dubokoj državi što odmah oni kontrolišu kroz mrežu svojih medija, plaćenih analitičara, vlada, odmah vas proglase teoretičarom zavjere i praktično demonizuju vas i rade na vašoj diskreditaciji. Tako da svi mi koji govorimo istinu, a sve veći broj tih ljudi,
moramo biti spremni da prođemo toplog zeca, da prođemo jedan period da ljudi misle da ste ludi, da pričate neke izmišljene stvari. Međutim, ja sam 1998. godine bio na sastanku sa Georgeom Sorosom upravo u Skoplju. On me zamolio da dođem i oko osnivanja fondacije njegove otvorenog društva u Crnoj Gori. Tako da sam ja došao tada, iako je već počela kriza na Kosovu, već su bili određeni ratni sukobi. Ja sam došao tamo sa još dvije moje koleginice iz civilnog sektora Crne Gore i obavili smo razgovor i dogovorili praktično formiranje fondacije otvorenog društva u Crnoj Gori. Tako da vaši gledalci znaju da ja ne pričam bez veze na pamet, dakle da sam ja bio prvi pik u Crnoj Gori krajem 90. godina da budem njihov reprezent u Crnoj Gori i da budem njihova marioneta. Međutim, kada sam ja digao glas protiv bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine, jednostavno Soros mi se zahvalio. A ostala jedna njegova mreža u Crnoj Gori koja i dan danas funkcioniše. Dakle, kad govorimo o dubokoj državi na Balkanu, možda najbolje naši ljudi mogu da je poistovjete sa djelovanjem Georgea Sorosa. Ipak je CIA daleko, to su ipak tajne organizacije, tajne obavještajne službe, oni ne rade toliko javno. Teško naši ljudi mogu da shvate šta radi vojna industrija i vojni kompleks u Sjedinjenim Američkim Državama. Dobro, malo više možda prate medije, CNN, CNBC, ali najbolje naš narod i najviše ima iskustva sa Sorosovom mrežom. Dakle, to je upravo ono šta radi duboka država na Balkanu. Ima svoju mrežu, svoje agente, ima svoje agente od utjecaja na političkim mjestima, u bankama, u financijama, u nevladinim organizacijama, medijima i oni žele da nametnu taj novi sistem vrijednosti, upravo protiv koga se mi borimo. Dakle, taj novi sistem vrijednosti podrazumijeva ukidanje suverenosti, ukidanje duhovnog identiteta. Njima je veoma sporna, dakle, religija kao takva, a posebno pravoslavno hrišćanstvo koje im smeta zbog toga što upravo te vrijednosti kao što su porodica, sloboda, nacija, država su imanentne pravoslavnom hrišćanstvu, tako da to je suprotno onome što želi duboka država. Znači, kontrolu svih vlada, ukidanje država, ukidanje suverenih vlada, ja to zovem novi globalni totalitarizam, lijevi radikalizam, kako god hoćete, i zanimljivo je da u Crnoj Gori, ne znam kako je u Makedoniji, ali najveći globalisti u Crnoj Gori su upravo djeca onih udbaša, komunista, zlikovaca koji su 1945. godine činili masovne zločine protiv svojih neistomišljenika. Oni sada najviše se zalažu za globalizam i za globalne vrijednosti. Znači, duboka država je paralelni sistem koji kontroliše grupa moćnih, nekada su bili bankari, Rothschildi, Rockefelleri, Morgani, sada se tu dodali i novi moguli 21. vijeka koji se bave IT tehnologijama, kao što je Bill Gates, Zuckerberg. Naravno da je najpoznatiji nama u centralnoj Europi George Soros. Njihova ideja da kontrolišu vlade, da te vlade kontrolišu svoje građane i da kroz jednu masovnu kontrolu praktično ostvare svoj san koji sanjaju već više stotina godina, to je jedna globalna svjetska vlada i globalna kontrola svih građana svijeta. Ние нели сега сме соочени со ова коронавирус или пандемијата со коронавирус, меѓутоа забораваме дека на почетокот на годината беше само прашање на време кога ќе има војна помеѓу Соединетите американски држави и Иранската република. Бидејќи беше убиен командантот на Иранската револуционерна гарда, еден од најмокните, ако не најмокниот човек во Иран. Тој е оној дел на шиитскиот ислам кој е исклучително битен. Путин на почетокот на јанари доаѓа во Сирија и успева некако да ја стабилизира целата ситуација. Значи 3,5 години ова длабока држава прави све Доналд Трамп да го турни во нова војна. Во војна со Турција, во војна со Русија, во војна со Кина, во војна со Иран, во војна во Венецуела. Еве гледаме пред 2 недели што се случува, фатени некои припадници на ЦИА во обид Мадуро да го соборат и така натаму и така натаму. Значи тие пробаа све. На крај се најде моделот, а тоа е коронавирусот. 3 милиони американци се останати без работа. Велат парите кои им ги дава Доналд Трамп, не ги трошат американците, ги стават под перница. Значи го успеа да им наметнат страв, неизвестност за иднината и така натаму. И финалето ќе го гледаме на почетокот на ноември. Значи не забораваме, нели се фативме сега ако слепи за стап со корона, кој велите дека е биолошко оружје и дека е биотероризам. Јас се согласувам со вас дека е биотероризам. Тоа е најточната дефиниција. Нешто смрди, нешто мириса, видите еден вирус, како го нарекуваат најинтелигентниот вирус во историјата на човечеството. Да, нели? Кој може да мутира, да прави, никој не може да го фати, лето не умира, напротив и во летни и во топли услови може да функционира. Значи ова е биотероризам. И финалето треба да биде Доналд Трамп. Mislim, toliko ima indikatora i toliko ima dokaza koji govore u prilog ove naše tvrdnje da
vjerovatno bi trebala mnogo duža emisija da sve pokrenemo, ali činjenica koju vaši gledalci treba možda najjednostavnije kad gledaju sa ovaj haos koji se dešava i koji nije slučajan, da je Donald Trump prvi američki predsjednik posle 40 godina koji nije odobrio ni jednu invaziju bilo gdje u svijetu. Jer duboka država koja ako kontroliše predsjednika Sjedinjenih Američkih Država kao što ga kontroliše stotinama godina, i oni ljudi koji nisu, oni predsjednici koji su htjeli da se otrgnu od kontrole duboke države i da rade za američki narod i da rade za interes čovječanstva kao što su Lincoln i Kennedy su bili ubijeni, naravno skoro na identičan način, na sličan način, isti modus operandi, tako da je očigledno da je duboka država, pošto sam ja predsjednik partije koja je partner Republikanske partije Sjedinjenih Američkih Država, bio sam jedan od rijetkih gostiju na inauguraciji Donalda Trumpa 2017. godine u januaru, bio sam u decembru ove godine gost više kongresmena, senatora i u Washingtonu sam imao priliku upravo da razgovaramo na ovu temu. Dakle, jasno je duboka država osjetila u Donaldu Trumpu veliku opasnost i Donald Trump je polako počeo da čisti te ključne institucije duboke države, a to su prije svega obavještajne službe, vojni kompleks, State Department i mediji. Naravno i Bijelu kuću koja je bila puna kadrova duboke države i eto Donaldu Trumpu možda je i suviše sporo čistio Sjedinjene Američke Države od tih pripadnika duboke države, ali je očigledno uspio da to uradi dosta dobro, da ne govorimo o ministarstvu pravosuđa, o državnom tužiocu, o FBI-u, sve su to bile tačke gdje je stara administracija pokušala da sruši Donalda Trumpa i to na način da ga optuži da sarađuje s Rusijom i da bude permanentno na optuženičkoj klupi da radi protiv interesa Sjedinjenih Američkih Država. Ovo što ste vi rekli također, Donald Trump izazvao ogromne neprijatelje sa svojim ekonomskim projektom da zaštiti interese Sjedinjenih Američkih Država i da izmijeni najvažnije trgovinske ugovore koje Sjedinjene Američke Države imale, a to je ugovor NAFTA, to je ugovor s Europskom unijom i ugovor sa Kinom. Dakle, Sjedinjene Američke Države nisu skoro imale nijedan trgovinski problem sa Rusijom, recimo. Imali su najveće trgovinske probleme sa Meksikom, Kanadom, to je onaj čuveni sporazum NAFTA, imali su sa Europom i sa Kinom. I ovo što ste vi napomenuli, ove sve intervencije pojedinačne koje su se dešavale, da ne govorimo o onom kaosu afričkom proljeću koje je napravio Obama i naravno koje se završilo sa intervencijom u Siriji koja prijeti da destabilizuje čitav svijet. I tu bi dodao još jednu stvar koja je vezana za duboku državu. Dakle, 2015. godine George Soros kao predstavnik duboke države finansira i organizuje prebacivanje terorističkih formacija sa bliskoistočkog ratišta, posebno iz Sirije, u Europu. To neko zove migracije, međutim to je vojna operacija, vojna obavještajna operacija gdje se zdravi muškarci koji su već imali ozbiljne treninge i iskustvo u terorističkim operacijama i ratovima u Siriji prebacuju u Europu sa jasnim zadatkom da promijene demografsku strukturu Europe, da dobiju biračko pravo, da glasaju i da tamo praktično instaliraju džihad ili instaliraju ćelije ISIS-a u srce Europe. To je najviše osjetila, nažalost, Njemačka koja se suočila sa praktično, oni kažu, 3 do 4 miliona. To nisu nikakvi migranti ni izbjeglice, već jednostavno vojno osposobljeni muškarci koji se spremaju za određene akcije, za određene aktivnosti koji imaju za cilj ono što sam na početku rekao, rasturanje, razaranje Europe kako je mi znamo i pretvaranje Europe u neki Bliski istok kojim će komandovati ovih nekolicino globalnih satanista, pedofila o kojima smo govorili. Dakle, došli smo do toga da nije uspjelo na Trumpa. Ni da ga optuže da je Rus, ni da mu impeachment u Kongresu i Senatu, ni da naprave bilo kakvu aferu. On je napravio sjajne ekonomske rezultate. Krenuo je u definisanje ugovora koji su vratili mnogo radnih mjesta u Ameriku, posebno ugovor sa Europom i ugovor sa Meksikom i Kanadom. I problem gdje je nastao? Kada je završen taj prva faza trgovinskog rata sa Kinom. Znači, Sjedinjene Američke Države su i Donald Trump obezbijedile jedan korektan trgovinski ugovor, vaši gledalci da znaju, ne radi se ni o kakvom nametanju neke sile Sjedinjenih Američkih Država, nego Trump je samo htio da Amerika dobije fair uslove. Onike carine kolike vrijede za američke firme kada izvoze u Kinu, tolike carine treba da imaju kineske firme kada izvoze svoju robu i usluge u Sjedinjenim Američkim Državama. I Donald Trump je takvom politikom
imao za cilj da vrati desetine hiljada, možda i stotine hiljada, pa i milione radnih mjesta koji su po principu outsourcinga iz Amerike otišli u Kinu zbog jeftine radne snage. I tu nastaje problem. Dakle, u Wuhanu, u jednoj regiji u Kini, funkcionišu biolaboratorije koje finansira Billy Gates, koje finansira Soros i koristi se komunistička partija Kine, znači jedna politička struktura koja također je dio globalnih satanista iz 30. godina prošlog vijeka, jer Lenjina i Marksa i komunističku partiju su upravo kreirali iste ove strukture o kojima sada govorimo i dolazi do kombinacije, dakle, da su oni naši partneri u Kini, da kreira jedan globalni udar na čitavu planetu, ali cilj je bio Donald Trump, kao što se vidi, malo čudno zvuči, ja ne znam da li vaši gledalci postavljaju sebi pitanje kako to da virus nastane u Kini, a najviše pogodi Sjedinjene Američke Države. I kako to da virus uopšte, recimo, nije pogodio Šangaj, koji je 900 km od Wuhana, ili nije pogodio Peking, koji je 1200 km od Wuhana, a pogodio je Milano, recimo, koji je, 10.000 km od Wuhana, ili pogodio je New York, najveće žrtve u svijetu su najveći broj smrtnih slučaja upravo u New Yorku. Prema tome, potpuno ste u pravu, radi se o bioterorizmu, radi se o pokušaju rušenja Donalda Trumpa, da bi se onda s pozicije nekog njihovog marionetskog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država mogle pokrenuti vojne akcije po svijetu u skladu sa interesima globalnih satanista i ovih globalnih bankara o kojima sada govorim. Сите тие шарени револуции, сите тие хибридни војни се водат преку ова длабока држава. Ја мислам дека имате одредена квалификација дека НАТО интервенцијата 1999 година можеби е првиот формат на некоја хибридна војна, на некоја шарена револуција, претходно нели беше, после тоа беше отпор и така натаму, дека почетоците на тие шарени револуции можеме да ги најдеме некаде пред 20 години, пред 3 години беа и во Република Македонија, има дел во Црна Гора и така натаму, но сите тие хибридни војни, шарени револуции беа реализирани преку ова длабока држава. Изгуби едно упориште, тоа е Белата куќа. Обама Гейт се отвара сега афера пред 2 недели. Отприлика Доналд Трамп тоа го објави на Твитер, што значи дека ќе има едно демонтирање, дали ќе успее ќе видиме, ќе треба да има едно демонтирање на целиот тој систем по сите тие шавови, нели. Министерство за правда спомнавте, Стейт департментот кој е гнездо, нели, на таа длабока држава, кој е најсилно упориште на таа длабока држава. Така да треба да се очекува една битка до конечно исчезнување на таа длабока држава. Или ќе победат на изборите, или ќе исчезнат, нема трета варијанта. Pa ova pandemija koronavirusa je u stvari objava rata. Po svim parametrima imate zaustavljanje ekonomije, pad ponude, pad tražnje, pad cijena, berzanske lomove, ogromnu nezaposlenost, eksploziju siromaštva, ugrožavanje bezbjednosti, da ne govorim o posljedicama ekonomskim ili socijalnim koje će se tek pojaviti. Tako da ovo možemo posmatrati kao neku vrstu blažu probe trećeg svjetskog rata koji naravno se neće voditi oružanim snagama, nuklearnim glavama, nego će se voditi ovakvim patogenima, znači virusima, i tu se postavlja pitanje da li se u ovu oblast koja se tiče javnog zdravstva i zdravlja, da li se smije dozvoliti ovako nekontrolisani upliv privatnog kapitala, ko je dopustio Billy Gatesu da se on bavi virusima koji mogu da ubiju, vidite koliko miliona ljudi, jel? Bez ikakve kontrole njihove regulatorne agencije u Sjedinjenim Američkim Državama ili u saradnji sa komunističkom partijom Kine, koja uopšte ne mora da niti ima, kao bi svaka komunistička partija, potrebu da transparentno i javno obavještava ni domaću ni međunarodnu javnost o čemu se ovdje radi. Ono što je Trump jako dobro uradio u prvoj fazi jeste da napravi udarac na te, jer globalni satanisti, ova duboka država, oni funkcionišu preko nadnacionalnih institucija. Sve nadnacionalne institucije su pod njihovom kontrolom. Europska unija, NATO, Svjetska zdravstvena organizacija, Svjetska trgovačka organizacija. To vidimo ovih dana, dakle, da se, evo, Svjetska zdravstvena organizacija, koja je malo zbiljnije pratio, vi vidite da oni svakih 10 dana mijenjaju pozicije o najvažnijim pitanjima vezanim za zdravlje stanovništva, ali kad otkrijete strukturu finansiranja Svjetske zdravstvene organizacije, vidite da Billy Gates kao privatni donor je jedan od najvećih finansijera te zdravstvene organizacije, i tu onda postavljate pitanje ko kontroliše te nadnacionalne organizacije. Evo, ova afera i kriza sa koronom pokazala da njih kontrolišu donatori. Znači onaj ko plaća
on ih i kontroliše. Sad kad vi imate jednu tako ozbiljnu stvar kao što je pandemija, kao što je virus od kojeg umiru ljudi, a znate da tijelo koje treba da kaže istinu u stvari radi za donatora i da ljudi koji to vode dobiju milione eura da bi pričali neistinu, da bi radili za privatne interese Bill Gatesa koji možda ovih dana najavljuje novu vakcinu i iz te vakcine može zaradi možda i 100 milijardi eura. Dakle, sve te šarene revolucije koje ste vi govorili i nasilno skidanje vlasti naravno bili u funkciji realizacije ciljeva duboke države, ali evo da vam kažem, recimo jedan primjer, možda vaši gledalci koji nisu pratili, State Department je, to ste u pravu, jedno od najvidljivijih centara duboke države i kada je državni sekretar Mike Pompeo bio u posjeti Crnoj Gori, on je dao jednu dosta kritičku izjavu o stanju u Crnoj Gori, to jest nije pohvalio režim Mila Đukanovića. Međutim, sat vremena poslije njegovog odlaska iz Crne Gore, State Department je dao drugo saopštenje kojim je demantovao svoga državnog sekretara, što se nije nikad desilo, što znači da State Department funkcioniše nezavisno od političke pozicije državnog sekretara. Zbog toga je Donald Trump morao više kandidata da promijeni kao državne sekretare za spoljnu politiku, jer State Department je odbijao saradnju sa Bijelom kućom kada je u pitanju spoljna politika, što nas na Balkanu najviše zanima i što je na kraju i dovelo do ove krize. Tako da očekujemo jedan ozbiljan sukob i Donald Trump, ako misli da pobjedi iz ovog sukoba, mora da krene radikalno. Dakle, ja sam dobio najave od mojih kolega iz Sjedinjenih Američkih Država da se planiraju masovna hapšenja, da su već napravljeni spiskovi ljudi iz duboke države i da je naravno novi FBI u kome su došli ljudi koji su lojalni Sjedinjenim Američkim Državama, Kongresu i predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država pokrenuli obimne istrage i da se otvaraju, dakle, od one čuvene. Ja sam bio 2016. baš u Sjedinjenim Američkim Državama kada je počela ta priča o aferi Pizzagate, gdje ja kad sam se vratio u Crnu Goru pa pričao o najbližim saradnicima, niko nije mogao da vjeruje da je taj šef kampanje Hillary Clinton, John Podesta, kojeg inače finansirao Milo Đukanović ovdje u nekoliko navrata. To je bio jedan od glavnih lobista da Crna Gora uđe u NATO. Plaćao ga je Milo Đukanović iz Crne Gore novcem poreskih obveznika, da je on naručivao, ne znam, mlade dječake, mlade djevojčice za njihove pedofilske orgije u štabu u Vašingtonu iz New Yorka. Tako da će tih gejtova biti mnogo više i zaista Obama gate koji je, to se dobro primijetili, koji sad tek se otvara i koji će otvoriti ta ključna pitanja o tome kako je došlo do toga da posle osvajanja vlasti od strane Donalda Trumpa državne institucije pokrenu istragu protiv predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, a ne pokreću istragu protiv bivše vlasti koja je u više navrata imala vrlo sporne i sumnjive komunikacije sa tajkunima širom svijeta. Tako da ja očekujem oštru reakciju Bijele kuće i ne bi bilo dobro da Donald Trump stane na pola puta, jer se radi o vrlo opasnom protivniku, tu neman tog monstruma treba mu zdrobiti glavu, a onda što bi ti pipci na kraju će sami, kojih ima mnogo i kod nas na Balkanu, oni će vremenom i mi ćemo morati svoj dio posla da uradimo. Dakle, Donald Trump treba da slomi glavu i da zniječi glavu te nemani, a mi ostali patriote suverenisti da se obračunamo sa krakovima te hobotnice na Balkanu, koji su dosta jaki, moram da priznam, i u Makedoniji i u Crnoj Gori. Izuzetno jaki i godinama pravljeni, i mnogo Makedonaca i mnogo Crnogoraca saučestvuje u zavjeri protiv svoje zemlje, protiv interesa svoga naroda, a služeći interesima Soroša и других сатаниста свijeta. Само две дополнување. Децата на комунизмот во Македонија се дел на таа Сорос структура. Jest, to je to. Глобалисти се децата на комунизмот и кога говоревме за Стейт Департментот, там имаше уште еден порадикален пример. Доналд Трамп му честита на Тајип Ердоган победа на референдумот во Турција, Стейт Департментот не честита и вели дека референдумот е многу сомнителен. Така да видите, пасите, кога за Турција може тоа да го прават, што станува за нас останатите. Но тоа што ми остави впечаток во вашето кажување е дека вие правите знак на еднаквост помеѓу длабоката држава и Комунистичката партија на Кина. Колку што можам да ве разберам, ја сметате дека во овој момент длабоката држава и Комунистичката партија на Кина се партнери и дека заеднички делува, дека овој биотероризам всушност е дело на заедничко корпоративно делување на таа длабока држава, која нели федералните резерви, која нели Џорџ Сорос, Бил Гейтс и така натаму ја представуваат, ја персонифицираат и Комунистичката партија на Кина. Добро ли ве разбрав? Donald, zaboravio sam samo u masu događaja da kaže Donald Trump prvi put posle 1913. godine vratio kontrolu nad federalnim rezervama
centralnom bankom Sjedinjenih Američkih Država, koja od 1913. bila u privatnom vlasništvu, u vlasništvu upravo ovih globalnih satanista i ovih predstavnika duboke države. I on je prvi predsjednik Sjedinjenih Američkih Država koji je praktično nacionalizovao Fed i koji je utjecao da se oštampa 2.500 milijardi dolara koje je podijelio građanima Sjedinjenih Američkih Država i uložio u projekat CARES, brige za one koji su pogođeni efektima korone. Tako da on ukinuo, dakle polomio i tu ključnu granu preko kojih duboka država utiče na kurs dolara i na međunarodne financijske tokove. I ako to povežete s ovim trgovinskim dilovima, jer najveći financijeri i kontroli koji kontrolišu svjetske banke, pa i naftnu industriju, pa i vojnu industriju u nekim segmentima, upravo su ovi ljudi o kojima ja govorim, posebno u ovim zemljama, manje demokratije, gdje oni kontrolišu praktično sve. Tako da je dubokoj državi trebao partner, trebao je neka nedemokratska, totalitarna struktura koja bi prihvatila da za interes dakle, te partije ili vrha te partije ili te države odigra igru protiv Donalda Trumpa koji je svojim potezima, novim carinama prema Sjedinjenim Američkoj Državi, prema Kini za uvoz u Sjedinjene Američke Države napravio ogroman udar na kinesku industriju koja je decenijama praktično jedina imala benefita od globalizma. Ona ima visoke carine ako želite nešto prodati u Kini, a onda koristi korupciju preko svojih partnera iz duboke države koji onda na kongresu ili senatu spuste carine za uvoz kineske robe u Sjedinjene Američke Države i onda imate i preliv kapitala, odliv kapitala iz Sjedinjenih Američkih Država, radnih mjesta, poslova, novca u Kinu. Kina je najveći povjerilac Sjedinjenih Američkih Država, dakle oni imaju u svojim rezervama najviše američkih obveznica, tako da ja nemam neki dokaz sada sudski, tužilački, ali ovo logiciramo i razmišljamo koji ima najveći motiv, a prije svega i činjenica je da je taj virus vještački nastao u Kini, u Wuhanu, i da nije ugrozio ni jedan drugi segment Kine, znači sve je lokalizovano upravo u tom dijelu gdje su biolaboratorije koje kontroliše Bill Gates, George Soros i ta duboka država. I onda ako saberete 2 i 2, znači napravljen je u tom regionu Kine, zatvorene su informacije, vi u Kini ne možete ništa da saznate. Vremenom smo saznali da je kineska obavještajna služba napravila ozbiljan prodor u Sjedinjenim Američkim Državama i da je bila kupila i vrbovala dobar dio agenata CIA i razbila mrežu CIA u Kini, novcem također, što je također nije rezultat Trumpovog djelovanja, nego to je upravo rezultat Obaminog popuštanja i bivšeg direktora CIA Brennona, koji je također najoštriji kritičar Trumpa, a javnost je tek sada saznala da je praktično mreža CIA u Kini potpuno uništena, dakle da su ljudi nestali, pohapšeni i da im je razbijena ta mreža, tako da Sjedinjene Američke Države, što Trump sada kaže, nisu imali informacije šta se dešava u Kini sa tim virusom i sad optužuju Svjetsku zdravstvenu organizaciju da su i oni lagali za interes kineske komunističke partije. Tako kad sve saberete vidite da je u stvari u ovom trenutku najveći dobitnik pandemije koronavirusa u stvari Kina. Ne mislim obični ljudi u Kini, ni građani Kine, nego ta oligarhija, kineska komunistička partija, i da u stvari se pokušava, da je Kina pokušala napravila koaliciju, savezništvo sa dubokom državom, da se uradi sve, da se ponovo ne izabere Donald Trump za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Glede, Usmene Medović, na ekonomski fakultet ni učevme za Kina i učevme дека Кина на своите конгреси ко клучно прашање го поставуваше прехранувањето на своите граѓани. До пред 10-15 години Дeng Xiaoping нели имаше развиено на филозофија, не е битно дали е мачката бела или црна, битно е да лови глувци. Значи проблемот на Кина беше како да се прехрана. Затоа и почна да јадат овие животинчиња, шишмиши, глувци, змии, бидејќи немаше со што да се хранат луѓето. И одеднаш таа Кина стана најмокна земја во светот, технолошки супериорна земја во светот, со најголеми суфицити, со најголеми девизни резерви, кој може да купува врзници во Северните Американски држави и да стане најголем повереник на тие државни врзници во Северните Американски држави. Без помош на таа длабока држава, колку и да е Кина конфуцијанска, колку и да е паметна, колку да има филозофија, не можеше тоа да го направи. Зошто не го направиме ја и вие? Ако нема подршка од длабоката држава. Значи без подршка на длабока држава немаше да има ни мокна Кина. Значи таа длабока држава, гледате колку интелигентно, како да насетуваше дека ќе губи позиција во Америка, ги засилуваше своите позиции во Кина. 80% од лековите во Америка, во Германија, се произведени во Кина. Кина може да ги прекини дотоците на тие лекови и да умрат луѓе во Германија, во Америка, бидејќи нема што да се лечат.
Znači, толку стана зависни од таа Кина кај што доминира длабоката држава. To je istina, znači posebno u toj farmaceutskoj industriji ipak duboka država funkcioniše više stotina godina. Ti ljudi ne bi imali milijarde i kontrolisali sve vlade svijeta, uglavnom da nisu veoma moćni i da ne vode računa o svojim vizijama. Tako ako ranije ste pratili sve te izjave, bilo je jasno da će u stvari komunizam, komunistička partija i te strukture ideološke biti najbliže toj ideji internacionalizma. Znači, globalizam je ovo sad drugi naziv, ja barem tako doživljavam sad posle pada Berlinskog zida, da je u stvari globalizam drugi naziv za internacionalizam, za kominternu, za komunizam i to je taj globalni totalitarizam. Znači, sad imamo, nekad je Karl Marx definisao te ideološke dogme, a šta sad imamo? Dakle, sad opet imate dogme. Ja znam, jer mi ovdje kao Demokratski front u Crnoj Gori, kad se zalažemo za naše tradicionalne vrijednosti, za porodicu, za ne znam, da je muško, da je žensko, da imam sina i ćerku, a ne da čekam do 18. godine pa da se sami opredijele o svom polu. Vidite da oni, znači, promovišu transrodne osobe, promovišu LGBT, ovdje da me neko pogrešno shvati, ja nisam za diskriminaciju i progon, ali nisam da se to promoviše kao vrijednost. Transrodne osobe, LGBT populaciju, promoviše se abortus, promoviše se da brak je prevaziđena kategorija, da je porodica prevaziđena kategorija. Čitave mreže postoje propagandne koje ukazuju na to da ima previše populacije na zemlji, da treba manje ljudi da živi na zemlji. Znači, to je ta nova dogma koja treba sada da bude prihvaćena od nas. A to je sasvim suprotno tradicionalnom, da kažem, načinu života u Crnoj Gori. I zbog toga je u Crnoj Gori pravoslavna crkva i bila predmet napada. Znači, kod nas crkva u Crnoj Gori, Srpska pravoslavna crkva, nikad nije bila protiv Đukanovića, niti nešto opozicijalno orijentisana. Pa da bi sad Đukanović krenuo džonom na nju. Međutim, upravo je u Crna Gora trebala da bude primjer da Đukanović kao neko ko je bojnik tih satanista i duboke države, da kaže, evo ja ću sada da raskinem jednom sa tom tradicijom, sa tradicionalnom Crnom Gorom i ja ću od Crnogoraca koji su uvijek bili pravoslavni hrišćani, bili oni Crnogorci ili Srbi, ali uvijek su bili pravoslavni hrišćani, 80% Crnogoraca su pravoslavci i sad ovdje da napravi neku novu crkvu koja uopšte neće da bude pravoslavna. Znači da pounijati Crnogorce i da polako kroatizuje Crnu Goru, da to sa Crnogorci u nekom narednom periodu budu, ne znam, Hrvati ili crveni Hrvati ili da krenu prema katolicizmu. Vidite, znači, zato je vrlo važno da Donald Trump se bori sa svojim sloganom America First. Znači, mi smo u našoj stranci promijenili na posljednjem kongresu Crna Gora prvo. Dakle, mi smo bili jako proevropska politička organizacija. Međutim, kad smo vidjeli da Evropska unija podržava Đukanovića, narkokartele, mafiju, kriminal, korupciju u Crnoj Gori, krađu izbora, a ne demokratiju i ljudska prava i reforme, mi smo jednostavno korigovali naš program i rekli smo mi moramo u Crnoj Gori da zaštitimo naš način života, da zaštitimo naše vrijednosti koje podrazumijevaju i demokratiju i slobode i poštovanje ljudskih prava, jer sve nadnacionalne institucije pod kontrolom duboke države nas guraju neki novi globalni totalitarizam, ili ja samo mogu reći lijevi radikalizam, to je ovo o čemu sada govorimo, dakle, jer ako povežemo neke od najradikalnijih narkokartela u Latinskoj Americi, kao što je FARC, to je marksistička gerila, ljevičarska, oni su glavni poslovni partneri crnogorskog narkokartela. Dakle, crnogorskih bivših komunista. Znači, stvorila se praktično bila jedna svetska koalicija i ovo što se desilo, dakle, u Americi s pobjedom Trumpa je poljuljalo njihove pozicije i oni su sada odlučili da urade sve što mogu, dakle, da rizikuju milione ljudi. Na svu sreću, mada djeluje to malo ovako čudno, kontroverzno, ali na svu sreću smrtnost ovoga virusa nije takva kako su oni planirali. Jer ja sam 2012. dobio jedan materijal iz Bundestaga koji upravo govori o, pazite, 2012. sam dobio zvanični dokument iz Bundestaga koji govori da će u februaru 2020. pojaviti se korona pandemija i da će biti u 3 talasa, će trajati 2 do 3 godine, da se može očekivati više desetina miliona mrtvih ljudi i kako Njemačka se pripremi za to. Znači, ipak nisu u laboratorijama mogli da naprave tako super jako biološko oružje, nisu imali vremena, vjerovatno, ali im je trebalo sad zbog izborne kampanje u Americi. I ovaj virus nije toliko smrtonosan, niti toliko opasan kao što je bio projektovan, ali su se oni otkrili, što bi rekli mi u Crnoj Gori, ofirali su se.
Otkrila se duboka država da stoji iza ovoga i da je u stvari politički cilj rušenje Donalda Trumpa i sprečavanje obnove njegovog mandata. Gospodine Medović, ako dobro razvjeramo, kod 2011. godina vi preko Bundestagot dobijate informaciju 2012. Deka 2020. godina ke ima korona pandemija koja će biti u februaru. Znači točno procenato. Тога значи можеме да ја разбереме изјавата на Ангела Меркел, која беше најдраматична. После незината изјава мислам дека се направи најголема паника во Европа, дека повеќе од 70% од населението ќе треба да биде заразено со коронавирусот. Дури викаше и 80%. Знаете, ако 80%, тогаш на 5 луѓе 4 треба да бидат заразени. И ја направи таа паника. Значи дека Ангела Меркел тоа не го говорела на памет, туку врз база на тие анализи на Бундестагот, на длабоката држава, кои биле ставени на располагање. To je javan dokument, znači to nije tajni dokument. Ja sam ga dobio zato što je 2012. godine Crna Gora imala problem sa snježnim nametima i onda je naš sistem zaštite od elementarnih nepogoda potpuno bio nefunkcionalan. Jednostavno sve je bilo u prekidu. Ja sam zamolio kolege iz Bundestaga da li imaju neki dokument strateški da mi pošalju da ja vidim kako je Njemačka pripremljena svoj sistem civilne zaštite za elementarne nepogode. I oni meni pošalju taj dokument, on imao dva dijela. Jedan je bio za poplave, a drugi je bio COVID virus koji predviđa sve. To je naravno, ja mogu da vam ga pošaljem da vidite o čemu se radi. Ja imam kod mene u elektronskoj formi, znači gdje je potpuno razrađeno i vidite da je to već, planovi su postojali, samo se čekao pravi trenutak kada da se pusti. Ja zato sam ubijeđen sve ovo analizirajući, poznajući odnose između duboke države, njihove metode rada, djelovanja, ugroženo sa Donaldom Trumpom. Ja dosta tvrdo zastupam tezu da se radi o vještačkom virusu, o bioterorizmu i o pokušaju duboke države da smijeni Donalda Trumpa. Кога спомнуваме Германија, поранешниот амбасадор на Америка во Германија, господин Гренел, една од клучните фигури сега во тимот на Доналд Трамп, некаде на почетокот на годината беше ставен за ВД шеф на сите разузнавачки служби во Соединетите американски држави, отстапи од таа позиција, меѓутоа сега е главниот булдужер нели кој е турка таа политика на Трамп, вклучен е во решавање на косовското прашање. Се гледа промена на американската политика во однос на косовското прашање, ако политиката на Обама, на Хилари Клинтон беше албанските интереси и ништо повеќе, сега се гледа значајно, ако не можам да кажам драматично, барем значајно менување на политиката во однос на Косово. Значи, господин Гренел е една од клучните фигури, значи фронтмен на сите овие процеси, претходно беше на чело на Американската амбасада во Германија. Критики упатуваше на адреса на Ангела Меркел. Се сеќаваме на она средба прва во Белата куќа помеѓу Доналд Трамп и Ангела Меркел, кога Меркел му пружа рака, Доналд Трамп не сака ни да се поздрави на крајот на средбата. Значи, тие сигнали ние ги гледавме, господине Медович, со години наназад. Значи, Доналд Трамп, како што го дал Господ, не знае дипломатски да одглуми. Значи, он со секој потек покажуваше дека знае за што стана збор. Може би во одреден временски период и не влечеше така брзи потези како што ние очекувавме да ги прави, но сега се надеваме дека на крајот на мандатот, а и на почетокот на наредниот ќе мора да расчисти со таа работа. Pa, mislim, naravno da smo mi ovdje s Balkana uvijek želimo brzu reakciju. Ja 30 godina čekam takvu reakciju, a iako sam jako prozapadno orijentisan i moja politička karijera i moj politički profil, i kad sam se suočio s činjenicom da oni na Balkanu ne planiraju demokratiju, ekonomski razvoj, vladavinu prava, ljudska prava, već da planiraju da imaju plan za Balkan, ja sam to zvao Južna Amerika Evrope, jedan region koji bi stalno bio upravo u funkciji tih destabilizacija, konflikata, koji bi u stvari izazivao destabilizaciju Evrope za potrebe duboke države. Kada sam ja vidio da to nije plan za nas, da mi treba budemo zamočići duboke države, a znam, dosta sam izučavao kako su prošli stanovnici Latinske Amerike, kada ih je duboka država posle Drugog svjetskog rata preuzela i njima davala modele kako da, svi znamo šta se dešava od Hondurasa, Nikaragua, Ekvadora, Kolumbije, Meksika. To je bilo planirano za čitav Balkan. I zato oni podržavaju kriminalce, narkobosove, kao što su, ne znam, Tači Haradinaj, ratne zločince, Milo Đukanović, da ne govorimo o Srbiji, Bosni i Hercegovini. A ja sam bio član odbora za bezbjednost i odbranu dugo godina i stalno sam otvarao te teme. Tako da sada se stvari, mislim, raščišćavaju i postaje jasno o čemu se radi ovdje i da mi sa Balkana bi trebali svi zajedno da podržimo Donalda Trumpa. Gospodin Grenell jeste ključna figura za Evropu, Donalda Trumpa i njegov čovjek od povjerenja, kao što je senator Ted Cruz i još
nekoliko ljudi koji su najuži tim i frontmeni te njegove politike. I tačno je, mijenja se sad odnos State Departmenta. Evo, američka ambasadorka u Crnoj Gori prije 3 dana je rekla da je Crna Gora primjer endemske korupcije i da vlast nešto mora da uradi za naroda, ne samo za sebe. Vjerujte, ja za 30 godina to prvi put čujem. Jer obično je bilo da smo mi da je Đukanović primjer reformi, demokratije, njihov partner, međutim mijenja se, sad više nije. Sad je primjer endemske korupcije i problem zbog njegovih veza s narkokartelima Latinske Amerike, tako da se stvari mijenjaju. I plus što Donald Trump radi stratešku stvar, po prvi put pokušava da uspostavi partnerstvo sa Rusijom, sa Putinom, bez bilo kakvih propagandi i djelovanja obavještajnih službi i bilo kakvih naduvavanja, jer bez dogovora, realno novog dogovora Rusije, Amerike, pa i Kine, Indije i Evrope, sigurno da ne možemo očekivati zaustavljanje ovoga, da ovakve stvari kao što je ova pandemija koronavirusa bit će redovne. Da će samo je pitanje ko radi za čiji interes. Ovo može da uradi Indija, može da uradi Kina, može da uradi Amerika, može Rusija. Sad kad je počelo da se radi na ovaj način, da se ratuje ovako, ko zna ko sve može da pokrene neku ovakvu pandemiju i da iskoristi iste kanale, iste mehanizme da ugrozi mnogo veći broj ljudi на планети. Спомнавте Ватикан како дел на тој процес на хрватизација или унитизација, унијатство, воведување на унијатство, правење на одредена црква. Во ова Црногорска или Српска православна црква во Црна Гора, која представува Анхелокија, се наоѓаат реликвиите на некои од најзначајните христијански, например дел од раката на Јован Крстител. Jeste. Čestica časnog krsta, Filarmosa, jeste. Тоа се 2-3 најбитни работи на христијанството кој стана во Црна Гора. И се многу битни. Дури многу ми навеле дека специфичната тежина на Црна Гора е токму тоа, дека дел на тие честички, дел на тие реликии се наоѓаат во Црна Гора, дека Ватикан е заинтересиран да ги добие во свое владење, дека затоа сака да направи унијатска црква во Црна Гора. Се појави Ватикан и во Република Македонија, значи дел на тие македонци кои пред 1,5 век, 2 века имаат предено во унијатството, дојдоа на власт во Република Македонија. Борис Трајковски, поранешниот председател, така натаму и така натаму. Значи таа приказна со Ватикан не е така едноставна, а не е ни така лесна за да може да биде игнорирана. Црна Гора е во моментот државата кај што се кршат тие копија. Pa jeste, mi smo upravo imali prije 3 dana hapšenje vladike Joanikija, dakle to je drugi čovjek Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, samo zato što je vršio vjerski obred. Iako narod se okupio, nije niko pozivao, on je bio uhapšen protivzakonito, protivustavno, 3 dana je držan u pritvoru i prijetila mu je kazna od mjesec dana istrage. Je napravljen veliki pritisak od vjernika, od građana Crne Gore i u Nikšiću i u Beranama i u Budvi, Bijelom polju, Pljevljima i on je sinoć kasno pušten u ponoć, tako da sad je već svima u Crnoj Gori pravoslavcima jasno da je to plan Đukanovića. Dakle, on ne želi pravoslavnu crkvu, on želi da otme hramove i crkve jedinoj kanonskoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi, mitropoliji Crnogorsko-Primorskoj, i onda da tu postavi neke svoje sveštenike koji bi u stvari bili predstavljali unijate. I to bi bio korak do, možda i do pokatoličenja Crnogoraca, da bi upravo poznate su veze, dakle sad da ulazimo, nemam vremena, nemam još puno vremena, jer me čeka drugi razgovor sa kolegama iz Sjedinjenih Američkih Država, pretpostavljam iste teme, ali Vatikan radi dugoročno i postoji u Vatikanu jedna snažna struja koja masone doživljava kao neprijatelje, katoličke crkve i hrišćanstva, međutim, u zadnjih 50 godina upravo je došlo do spajanja duboke države i nekih struktura u Vatikanu, posebno te njihove strukture vezane za Opus Dei, i onda također dugoročno treba tretirati i zajedničko djelovanje dijelova katoličke crkve i duboke države na unijećenju pravoslavaca u regionu. Crna Gora je za sad pokazala zaista da je tvrdorah i narod je masovno ustao u odbranu ne toliko crkve kao institucije, već svoje tradicije, svog duhovnog identiteta, i mi smo imali na dan pobjede, 9. maj, sa ekrana javnog servisa pušten je Thompson, čovjek koji ne može da pjeva u Njemačkoj, u Austriji, čak i u Istri, u Hrvatskoj, jer zastupa ustašku ideologiju. Nama je s našeg javnog servisa čestitan dan pobjede sa ustašom. Dakle, postoje mnogo signala koji govore da Đukanović je krenuo tim đavoljim putem, da je prodao dušu đavolu i da
mislim da može ide do kraja. Otpor u Crnoj Gori je veliki, narod se podigao i eto, taj otpor je učinio da je vladika sinoć pušten u ponoć, to je malo posle ponoći, i možemo reći da danas Crna Gora, ova pravoslavna, normalna, tradicionalna Crna Gora danas slavi. To je jedna ovako prva pobjeda nad tim snagama koju smo ostvarili mirno, bez ikakvih sukoba. Da li će Đukanović dalje nastaviti sa represijom i sa zloupotrebom i sa izazivanjem sukoba, vidjet ćemo. Ko говоревме за Ватикан, не спомнахме една многу битна информација дека Комунистичка партија на Кина, односно Народна република Кина, пред некој месец ги воспостави, ги подобри своите релации со Ватикан. Што е многу битен дел кога говориме нели за улогата на Ватикан. Но јас би сакал за крај да ја прашам уште две работи. Пред неколку дена се фатени 60 кила кокаин на брод во Црна Гора и вие го нарекувате како донација на црногорската држава или на црногорската мафија за германската мафија, бидејќи беа наменети за Германија. Пазите, во време на корона изолација, во време на корона карантин се фаќаат 60 кила кај што е фатена црногорската држава. Кај што црногорската држава е фатена инфлагранти со раце во медот. Pa dugo godina, ja već od 2007. optužujem da su dijelovi bezbjednosnih službi u Crnoj Gori u stvari logistička podrška narkokartelima crnogorskim koji rade pod zaštitom službe i zaštitom države i imaju već uspostavljene komunikacije sa ovim velikim najvećim narkokartelima Latinske Amerike, Sinaloa, Zeta, radili su i sa Farkom. Znači, crnogorski karteli ne bi bili tako moćni, za njih ne stoje obavještajne službe i vlast i država. Tako da je, baš kad sam bio u Americi, desi se slučajno, u Kongresu sam bio kada su tamo zaplijenili brod u Filadelfiji sa 20 tona kokaina. To je najveća zapljena kokaina u istoriji američkih carina. Sva posada je uglavnom bila iz Crne Gore. Kapetan je bio Crnogorac i posada je bila iz Crne Gore. Sad je u toku ove korone zapljenjen brod iz Crne Gore, Budva, sa 500 kg kokaina. Znači nije 60, nego 500 kg kokaina, koji je brod u vlasništvu državne kompanije, znači u vlasništvu vlade. Kapetan je Crnogorac i sva posada je crnogorska. Uhapšen je samo jedan u akciji D iz Združenih akcija obavještajnih službi Zapadne Evrope. Ja sam malo šalio, napisao sam pismo ministru policije u Hamburgu i pitao ga, tako, dosta neozbiljno djeluje da jedan čovjek unio 500 kg kokaina na brod i da nije još niko drugi sarađivao. Ako djeluje profesionalno, neozbiljno. I onda smo mi pravili ovdje malo šalu, kao šta zna čovjek šta je 500 kila, on je ušao, uzeo to i stavio na brod. Znači da, to je samo brod u Grčkoj je sa 5 tona kokaina zapljenjen, koji je također trebala preuzeti crnogorska mafija, jer to nije narkokartel koji djeluje nezavisno od države. To je u Crnoj Gori praktično službe državne bezbjednosti organizuju taj narkokartel, uglavnom su poznati po vrbovanju pomoraca kapetana i njihova glavna uloga je distribucija, prenos velikih količina kokaina iz Latinske Amerike u Evropu i drugi kanal koji smo također razvili, pranje novca, jer kažu ti ljudi koji se bave tim poslom da je mnogo lakše prodati drogu na ulici nego oprati novac od droge i staviti ga u legalne kanale. Tako da je Crna Gora jedna od ključnih tačaka i to DEA već zna par godina i zbog toga u zadnjih godinu dana pada veliki broj brodova sa crnogorskom posadom, jer je taj kanal gdje su crnogorski pomorci, crnogorski kapetani već provaljen, prati se satelitski, svaki brod koji ima crnogorsku posadu ili kapetana prati se, ajde iz neke luke iz Latinske Amerike, već je pod pratnjom i uvijek se kontrolišu u lukama Zapadne Evrope. Sad su jedno vrijeme bila Španija, pa Italija, sad su promijenili prema Grčkoj, ali evo vjerovatno da je, sigurno je cijena kokaina skočila u Njemačkoj zbog nestašice u vrijeme ove pandemije i vjerovatno je crnogorski kartel procijenio da bi dobro bilo da se proba s jedno 500 kila kokaina da bi moglo dobro da se zaradi. Една ваша изјава пред известно време, кај што велите Вучич го намести државниот удар во Црна Гора, српството е важно, ама дрогата мора да оди. И дополнувате дека не е никакво изненадување, туку дека Мило Ѓукановиќ и Александар Вучич имат исти политички татко, тој Јовица Станишич, исти донатор, тој е Цане Суботич или Станко Цане Суботич, и исти советник, тој е Беба Поповиć. Pa opet se vraćamo duboko u državu. Dakle, ta ličnost koja je ključna u čitavoj priči, upravo jeste taj Jovica Stanišić koji je bio agent CIA-a, koga je CIA vrbovao tamo negdje 96. 7. godine i preko koga su i vršili smjene u Srbiji, preko koga su i razvili taj, ja mislim, čitav ogranak šverca cigareta prvo, u kome je Skoplje, Makedonija, tabak i ostale stvari, sad ulazimo, ja to pratim jedno 30 godina,
30 godina kako su stvari išle, ali od 98. CIA je napravio taj prodor. I ta grupa ljudi u Srbiji uglavnom koja su, Đukanović je dio te mreže bio i tada, i 97. 8. godine, ako se podsjećate, tada je Crna Gora služila kao jedan kamp za destabilizaciju Srbije i za rušenje Slobodana Miloševića. Ovdje su, u Cavtatu je bilo smještena kuća ambasadora Montgomerya i u njegovoj kući su se pravili sastanci. Milo Đukanović obezvezivao logistiku, čuvao srpske opozicionare, finansiranje išlo preko Crne Gore i Budimpešte. Ključni čovjek je upravo ovaj o kojem sad govorimo, dakle, ako i vaši ljudi su gledali film Južni vetar o mafiji u Beogradu, pa kad vide onoga lika koje glumi Aleksandar Brček kada dolaze iz službe da ga pitaju šta da rade sa problemima u narkobiznisu, a on tamo dere nekog jelena ili nešto i pere ruke i kaže promijenite pticu. Znači, jedan obični čovjek koji radi u pozadini, on je napravio i Cara Subotića i Beru Popovića i Mila Đukanovića i tu je nastao taj problem da je Vučić kad je došao na vlast nasledio čitavu tu strukturu i da je državni udar u Crnoj Gori, koji je napravljen lažni državni udar, upravo napravili Đukanovićevi agenti u obavještajnim službama Srbije, u BIA, koji su našli lažne svedoke, organizovali sve po receptu Bebe Popovića. Ja sam naravno kao neko ko nije optužen u tom slučaju, optužen sam u drugom slučaju, opet lažnom za pranje novca, potpuno suludom, bez ikakvih dokaza, kao što je bio lažni državni udar. Te službe su i Milova agentura koja je kontrolisala i dobar dio srpske policije, i dobar dio BIA, posebno ovaj dio koji se bavi švercom. Da vas posjetim, jednom je palo, ja mislim, i tona kokaina negdje na Dunavu, na granici sa Rumunijom, također prije jedno godinu i po, ja mislim, ili dvije. Dakle, ta linija je ključni bezbjednosni problem i siguran sam, pošto ja dosta dobro srađujem sa Njemačkom i imam dosta partnera i u vladi i u Bundestagu, da je upravo u instrukciji iz Njemačke da se taj kanal mora čistiti. Tako da je, nažalost, moje kolege Mandić i Vežević su optuženi i prvostepeno osuđeni na 5 godina, a da nisu sreli ni jednog iz te grupe koju je srpska BIA ubacila u Crnu Goru u saradnji sa crnogorskim bezbjednosnim službama. Znači, mi nikad nijednog nismo vidjeli, sreli, niti znamo ko su ti ljudi. A optužnica kaže da smo s njima trebali da upademo u skupštinu i da ubijemo Mila Đukanovića. A suđenje koje je trajalo preko 2 godine je pokazalo, niti oni znaju koga od nas, niti mi znamo bilo kojih od njih. Tako da ti odnosi sad više nisu tako dobri između Vučića i Đukanovića. Đukanović je napadom na srpski narod i na Srpsku pravoslavnu crkvu napravio ozbiljne probleme Aleksandru Vučiću i on će morati nešto da radi jer to postaje njemu politički problem u unutrašnjem planu u Srbiji. Pritisak se povećava od strane Granela da se stare strukture švercerske kriminalne koje su imale jaki politički utjecaj i u Beogradu, i u Skoplju, i u Prištini, i u Podgorici stave ad acta. Tako da se konfiguriše novi odnos snaga i na globalnom planu, a i na planu Balkana i Demokratski front je na vrijeme procijenio da je to taj pravac, da podržao Donalda Trumpa, njegovu politiku, uspostavili dosta dobre odnose sa republikanskom strankom, sa tim strukturama i ja bih preporučio svim političarima u regionu koji misle dobro za svoj narod da konačno shvate da je duboka država završila svoje funkcionisanje, da nas čekaju velike globalne geostrateške promjene i da moramo biti spremni da prihvatimo te promjene i mi na Balkanu. Hvala mnogo. Blagodaram. Hvala i vama. Tu smo za svaku buduću saradnju. Tu se pozdrav svim vašim gledalcima. Ja imam dosta prijatelja u Makedoniji, tako da svima veliki pozdrav. Se gledame Skopje ili Podgorica? Mnogo pozdrav. Da, važi. Dobrodošli ste uvijek ovdje. Golem pozdrav, čao. Обише емисијата во Центар, јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи. Вечерва можете да проследите интервјуто со Небојша Медојевиќ, еден од лидерите на црногорската опозиција. Се надевам дека уживавте во интервјуто. Ново дружење ве најавам во недела во 22 часот на тема македонско-бугарски односи. 24 мај во недела, денот на Кирил и Методи. Секогаш околу 24 мај почнува да се кршат копијата помеѓу македонците и бугарите, а е една ретроспектива на тие односи помеѓу Македонија и Бугарија. Све што е кажано во минатото, све што е снимено во минатото, нешто ново, нешто старо, одлична емисија ќе на 24 мај, ново дружење недела 24 мај во 22 часот. Пријатно вечер Македонијо, каде и да си.